Krajem prošle godine predstavnici tadašnje vlade ovako su govorili o eksploataciji šljunka u koritu Morače na području Zete. Smatram da je ovo veći kriminal od bilo čega drugog u ovoj državi. Cijela vlada da se samo bavi kriminalom, samo da se bavi kriminalom, ovdje ne bi moglo da se nekako raščivija sve što se dešava. Jer je mafija jača trenutno od države. Uz konstatacije Supala i obećanja da će se država odbraniti od nelegalnih eksploatatora, tim prije što postoji nemali broj dokaza da je navodna regulacija korita Morače ugrozila vodoizvorište Bolje Sestre sa kog se napaja regionalni vodovod. Nakon više od pola godine situacija na terenu se nije promijenila i niko nije odgovarao zbog nezakonitog iskopavanja šljunka. Kamioni i bageri ne napuštaju rijeku, u što smo se uvjerili ove sedmice. Iako je trebalo da budu uklonjene, mašine kompanija koje eksploatišu šljunak iz Morače i dalje nesmetano rade. U vodoprivrednoj inspekciji, međutim, tvrde da od početka godine do maja tokom terenskih kontrola u koritu Morače i ušću Cijevne u Moraču nisu nailazili na upadanje mehanizacije u riječni tok. Nije na odmet napomenuti da rade svega 4 inspektora, a inspekcija u dopisu našoj televiziji akcentuje rezultate iz perioda kada je ovaj problem bio pod punom pažnjom javnosti. U novembru 2021. godine Odsjek za vodoprivrednu inspekciju je nakon sprovedenih kontrola fizičkih i pravnih lica u ukupno 14 predmeta, spise predmeta dostavio Upravi policije, Odsjeku za suzbijanje privrednog kriminala, kako bi zajedno sa osnovnim državnim tužilaštvom ocijenili da li ima elemenata krivičnog djela za koje se goni po službenoj dužnosti. Osnovno državno tužilaštvo elemente krivičnog djela prepoznalo je u svega 3 predmeta, od kojih je optužni predlog podnijet samo u slučaju Cijevne Komerc protiv vlasnika te kompanije Dana Petrovića. Za krivično djelo protivpravno zauzimanje zemljišta, dok su u odnosu na ostala lica krivične prijave odbačene. Također, izviđaj je u toku u krivičnom predmetu koji je formiran u decembru prošle godine protiv jednog pravnog lica i 2 odgovorna lica u njemu za krivično djelo nedozvoljeno bavljenje privrednom, bankarskom i djelatnošću osiguranja. Ekološki aktivista Vuk Iković ocjenjuje da su upravo tužilaštvo, sudstvo i inspekcija odgovorni za to što eksploatacija šljunka još traje. Imamo zakazivanje institucija na nekoliko nivoa i to nam jasno govori da se krađa šljunka i pijeska, odnosno uništavanje naših najvrednijih resursa, riječnih tokova, radi u sprezi sa funkcionerima. Dokazi postoje. Dobro su upoznati predstavnici i sudstva i tužilaštva i uprave za inspekcijske poslove. Ako onaj ko krade šljunak bolje zna što u tom trenutku radi inspektor, a inspektor pri tome ne zna gdje se krade šljunak, onda nam je sve jasno. Iković odgovornost vidi i u upravi glavnog grada koja svojim nečinjenjem, osim što postepeno gubi jedan od najznačajnijih resursa, prepušta mještanima naselja sa područja na kojem se eksploatiše šljunak da se sami bore sa posljedicama. Firma koja je uništila donji tok rijeke Morače je napravila takvu štetu da su građani morali da plate sanaciju tog donjeg toka. Oni ne mogu do škole da pođu, do posla da pođu, jer su putevi uništeni, jer imaju prejaku buku, jer pijesak recimo se iskipa nenamjerno na tim putnim pravcima i oni moraju da čiste put da bi došli do svog radnog mjesta. Zbog čega? Zbog toga što neko krade šljunak. Ako se eksploatacija šljunka zaustavi, građevinarstvo neće stati, kaže Iković, jer se može obezbijediti iz drugih izvora. Vjerovatno skupljih, ali mi smo za ovaj najveću cijenu svakako već platili. U zamjenu države.